Onima koji će staru godinu ispraćati i novu dočekivati na otvorenom, sigurno će biti korisne informacije koje će nam u narednim minutama dati Milica Đorđević, meteorolog iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Kakve nas to vremenske prilike očekuju danas tokom dana, ali naravno i u novogodišnje noći? Pa kao da pričamo kako će biti vreme za 1. maj otprilike, s obzirom da je danas i svih ovih dana i narednim danima biće dosta toplo, sunčano, ponegde u jutarnjim časovima ima magle, tako da i noće se možemo očekivati, pogotovo kako bude odmicala noć i približavala se. Naravno, jutro može biti negde magle, ali dosta toplo. Temperatura danas u mnogim predelima iznad 15, ponegde 18, nije isključeno da imamo čak i 20 stepeni, malo niža temperatura samo u tim ređim predelima, da se magla bude duže zadržavala noćas, temperatura u ponoć tu negde od 3 pa do 10. Čak ni do narednog jutra ujutru ne očekujemo mraz nigde. Neposredno pred početak ovog razgovora rekli ste mi da su oboreni rekordi za Banja Luku. Da, prva informacija koju imamo za Banja Luku, za ostale stanice ćemo imati kad se bude godina i zvanično završila, ali trenutno po svim informacijama Banja Luka ima najtopliju godinu od kada se vrše mjerenja, dakle tokom cijele godine, neverovatna cifra od 13,6 stepeni, to je više od 2 stepena toplije od proseka. Ako pogledamo cijelu godinu, to je zaista velika cifra i najtopliji decembar, ali to svi možemo i da primetimo jer ovaj decembar skoro uopšte da nije imao ne samo zimske, nego skoro da nije imao ni jesenje uslove. Da li će januar bar doniti neke, bar jesenje, usjeve, uslove, svi čekamo taj snijeg, pogotovo mališani, ali njega nema na vidiku. Nikako, da, neobična situacija. Mislim, bilo je i ranijih godina da snijeg na početku zime izostane, pogotovo u nižim predelima, ali nekako planine su ipak imale koliko toliko snijega ove godine. Bilo je povremeno snežnih padavina, bilo je malo snijega i na planinama, ali neobično toplo vreme u prethodnom periodu došlo je do topljenja tog snijega, a prognoza za naredni period nije nikako dobra. Ovako neobično toplo vreme se nastavlja narednih dana. Oko Božića očekujemo neko prolazno zahlađenje, tada može biti malo snijega, ali u pitanju su male količine padavina. Najverovatnije za neko ozbiljnije zahlađenje i snežne padavine moramo da sačekamo tamo negdje do 12. januara. Naravno da ima vremena do tada se to još promeni, ali za narednih 10 dana ništa od zime. Da li skijaši moraju da čekaju na planinama novi snijeg do 12. januara ili će ga biti nešto malo ranije? Ne, nažalost, jer naravno prije ne samo da neće biti hladno, nego uopšte neće ni biti padavina. Tako da tu negde oko Božića može biti jako malo snijega, ali mala količina i tek negde iza 12. uz nadu da se to neće pomeriti, pa da čak ne bude ni tih padavina 12. januara. Imate vi podatke iz prethodnih godina. Kada smo mi uopšte imali posljednji snijeg 31. decembra, odnosno 1. januara, u nižim krajevima pogotovo? Davno, 2015. godine. I taj osjećaj da se mi ne sećamo snijega više za novu godinu je sasvim opravdan. Uradili smo neku analizu koliko je bilo toplo i koliko je bilo ili nije bilo snijega za 31. decembra i 1. januara u prethodnih 10 godina i brojke zaista nisu optimistične. To svi primećuju da je nekako zima pomera, da hladnije bude u februaru, pa čak i u martu, a novembar i decembar budu dosta topli. Dakle, 2015. godine smo imali snijeg u nižim predelima, u većini krajeva temperatura je bilo nekih 5 do 25 cm snega, a posle toga je bilo snega samo na planinama. Temperature su uglavnom bile visoke. Prošla godina je bila najtoplija kada smo u 31. u Banja Luci imali 19 stepeni, Trebinje imalo 20, a ne isključeno da današnji dan možda čak i obori taj neslavni rekord. A najhladnije je bilo 2014. Da, kada je bio jak mraz, temperatura u tokom dana nije ni prišla nuli, minimalne su bile negde oko minus 15, a dnevne ispod minus 5 stepeni, ali to sad deluje kao zaista nestvarna informacija. Šta se dešava? Zašto je u poslednjih 10 godina uglavnom toplo, zašto je taj snijeg postao toliko rijetka pojava? Pa, definitivno pričamo o klimatskim promjenama stalno i ovog puta one zaista jesu zaslužene za ovo. Imamo situaciju da je sve toplije u globalu i to pogađa naravno i naš region, cijela južna, jugoistočna Evropa, region Mediterana, naravno i naš region, su dosta ugroženi, imamo stalni porast temperature, sve je toplije, padavine su drugačije, imamo sve češću pojavu sušnih perioda i perioda sa kratkim mobilnim padavinama i nekako često ta prava zima izostane iz našeg regiona. Vidimo one scene koje su se prethodnih dana dešavale u Severnoj Americi, tako je nekako prethodnih godina velika, ozbiljnija zima se uglavnom javi u Kanadi, u Severnoj Americi, a nekako Evropa uglavnom bude pod uticajem to toplog mediteranskog vazduha i zbog toga i nemamo uopšte pravu zimu. Tek nekako hladnije bude i malo više snijega možemo očekivati u drugom delu zime, tako je bilo prethodnih godina i nadamo se će i ove godine, barem februar i mart, koliko toliko da poprave situaciju. Da li ovakve temperature i zime bez snijega pogoduju i čemu? Nije dobro za zdravlje, nije dobro ni za usjeve bez tog snježnog pokrivača.
Možda je samo dobro za neki naš subjektivni osjećaj da možemo da se šetamo po suncu i da je ugodno i eventualno za zbog energije i potrošnje, ali inače uopšte nije dobro. Nije dobro za zdravlje, nije dobro za poljoprivredne kulture. Ako se nastavi ovako toplo vreme, a nastavit će se, doći će sigurno i do preranog buđenja vegetacije, a onda kada bude hladno, jer ipak će morati kad tada bude hladno, nastaće štete. I to se dešavalo nekoliko zadnjih godina, da budu zime neobično tople, pogotovo februar, a onda u martu stigne neko to kasno zahlađenje. Već nekoliko godina za redom voćari su imali dosta štete upravo zbog tog kasnog prolećnog mraza, jer jednostavno dosta je toplo i krene prerano vegetacija. Naravno, uvek je problem i sa vodnim resursima, ipak bi sad trebalo da imamo i mnogo više padavina, da imamo snega na planinama, da kada se na proleće taj sneg bude otapao, da on stvara zalihe vode za neku sušnu sezonu koja nas očekuje tokom leta. I tu situaciju smo imali ove godine. Ni prošla godina nije bila nešto dobro što se tiče snega, bilo je zaista opet manjak snega, i kada smo ušli u proleće i leto koji su već bili sušni uz manjak padavina, tokom zime suša je bila veoma intenzivna, već od ranog proleća bilo problema, opet velike se štete sabiraju, tako da sve u svemu, sem što je možda fino da se šetamo i da uživamo na suncu, ni za šta drugo nije dobro. E sad, kad se analizira ova godina, šta ju je po vama meteorolozima obilježilo? Imali smo dugo toplo ljeto, nekoliko toplotnih talasa, pa toplu jesen i evo sad toplu zim. Da, i ova je godina ekstrema. Na sreću nije bilo toliko puno opasnih vremenskih događaja, mada je bilo poplava pre nekih 15 dana u regionu Novog Grada i Prijedora, kada je samo u jednom danu pala cijela mesečna količina padavina. Dakle, to su ti ekstremi o kojima mi pričamo. Izuzetno sušno leto, pa čak i oktobar skoro da nije nimao padavina. Tokom cijelog meseca kiša padala tokom samo 2-3 dana i onda novembar i decembar kišni i, nažalost, i štete i problemi sa obilnim padavinama na zapadu Srpske. Ako sve sumiramo, dosta topla godina, blaga zima, malo hladnije proleće i izuzetno sušno, izuzetno toplo leto koje je krenulo negde sredinom maja, smo došli do 30 stepeni i tako je trajalo skoro do kraja avgusta. Za kraj ovog razgovora se negdje vratimo na početak razgovora, da još jednom kažemo šta je to što nas očekuje u današnjem danu kada je reč o vremenskim prilikama. Uglavnom sunčano i toplo vreme, ponegde može biti malo magle koja će držati tu temperaturu nešto nižu ispod 10 stepeni, mada i u tim maglovitim predelima je toplije od proseka. U predelima sa sunce maksimalna temperatura ide iznad 15-18 stepeni, možda čak negdje dođe mi do 20. Noća slična situacija, ugodno, fino, oko ponoći temperatura u plusu, ponegde čak i do 8-10 stepeni, kako se bude žavalo naravno jutro, pada temperatura polako, ali i dalje ostaje prijatno toplo, tako da svi koji čekaju novu godinu na otvorenom sigurno će biti zadovoljni ovim informacijama. Vjerujem da hoće. Hvala vam na ovom gostovanju, naravno puno uspjeha vam želim u novoj godini. Također, i vidimo se i družimo i u novoj godini. Vidimo se.